Manifestacija dodjele priznanja najboljim sportistima i sportskim timovima održana je sinoć u Bihaću. Najbolja sportašica grada Bihaća za 2021. godinu je Ajla Vojić, takmičarka kluba borilačkih sportova Favorit. Višestruka je osvajačica državnih prvenstava i međunarodnih turnira, a najbolji plasman ostvarila je protekle godine na svjetskom prvenstvu osvojivši zapaženo 5. mjesto. Ovo mi je još veća motivacija za dalji rad. U 2021. godini, naravno, bit će tu puno prvenstava državni i poslije toga će biti Evropsko prvenstvo u Turskoj na kojeg ćemo dati sve od sebe da osvojimo što bolji rezultat. Dobitnica dvaju priznanja je Jerna Muhamedagić, rukometašica ženskog rukometnog kluba Bihać. Poseban moment u protekloj godini za nju je bio 31 postignuti gol u jednoj utakmici Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Ponosa sam na sebe, to je prva je bila za srednju školu, najbolja sportašica, učenica i druga je bila što sam postigla svjetski rekord i što sam bila pozvana na reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Zastava Bosne i Hercegovine zaviorila se na mnogim rukometnim manifestacijama zbog Arijane Ješarević-Vojić, delegatkinje Međunarodne rukometne federacije. 2021. godine učestvovala je i na olimpijskim igrama u Tokiju te Evropskom prvenstvu u rukometu za žene. Zaista velika čast i zadovoljstvo biti ovdje danas sa svim sportašima grada Bihaća. Naravno da sam ponosna na svoj grad i ponosna što imam mogućnost da predstavljam i svoj grad i državu na svim velikim takmičenjima kada je rukomet u pitanju. Pa svakako da im trebamo davati vjetar u leđa, a ova manifestacija je jedan od načina kako da to radimo. Svakako da treba podržati i rad trenera i sve ono što oni rade sa njima. I naravno, mislim, svima njima poruka da naravno nikad ne odustaju i samo naprijed. U kategoriji priznanja za najboljeg trenera, sportskog radnika i ekipe godine je i Senad Čatić, dugogodišnji trener kluba borilačkih sportova Zino iz Bihaća. Vjerujte da mi znači mnogo, posebno iz razloga što smo imali jako napornu sezonu, naporno smo se pripremali i rezultat svega toga je da imamo, evo, na izboru sportaša grada, imamo najbolju kadetkinju, imamo najbolju juniorku, imamo najboljeg juniorka, imamo najboljeg seniora i na kraju ja sam proglašen, kao što vidite, za trenera godine. U narednoj, ovoj 2022. očekujem da ćemo, ovo nam je stvarno jako velik stimulans i velika motivacija za daljnji rad. Nadamo se samo poboljšanju nekih uslova da bi mogli adekvatnije pripremati. To vidite, sada je već januar kad trebamo izvoditi najjače treninge, mi nemamo apsolutno grijanje u sali. Mislim, ni ovo ni vrijeme ni mjesto da sada ukazujemo na te nekakve nedostatke, ali sve to je nekakav propratni sadržaj na osnovu čega mi pravimo rezultate. Nadamo se, kažem vam još jednom, jako dobrim nastupima, sigurno kvalitetnim pripremama za rezultat vidjet ćemo. Znate sam da je to relativna stvar. Uprkos pandemijskoj godini Zlatan Alagić dobio je priznanje za učešće na brojnim domaćim i međunarodnim trkama. Pa evo, što se tiče same 2021. godine, lično za mene je bila godina dobra, s tim da je bilo nešto manje utrka nego 2020. zbog same ove korone i ovih mjera kako su bile pooštrene. Međutim, ja sam jako zadovoljan gdje sam uspio zabilježiti čak 5 polumaratona, dvije ove utrke na 5K, jednu na 10K i dva trejla. Ova nagrada za mene je nešto jako posebno jer je grad Bihać, znači, još jednom pokazao da nije nas zaboravio, sportiste, prvenstveno što se tiče nas osoba sa ovim invaliditetom, i tu mi je jako drago da je i naša kolegica Azra Ovderić također jedna od dobitnica nagrada. Posebno priznanje dodijeljeno je Azri Dedić, koja je protekle godine svojim rezultatima obradovala građane te nastavila kontinuitet odličnih rezultata sa međunarodnog nivoa. Evo, Azra, da nam ti kažeš šta tebi zapravo znači ova nagrada. Meni ova nagrada puno znači i drago mi je da sam dobila ovu nagradu. Zahvališ ovim finim, divnim ljudima što su mi dodijelili. Imala sam mali rok da se pripremim. I naravno da sam otišla sam na jedno državno prvenstvo u Sloveniji, u Morskoj Suboti, gdje sam osvojila prvo mjesto. Dobitnik priznanja Saveza za sport i rekreaciju invalida grada Bihaća je Dino Dizdarić, reprezentativac Bosne i Hercegovine u košarci u kolicima i član Kikuna Sana Bihać.
Što se tiče nastupanja i toga, bilo je veoma teško zato što smo dosta utakmica imali odgođeni zbog ovog epidemiološkog perioda, pa smo onda na kraju trebali imati to evropsko u martu, pa nije, pa smo imali eto srećom u tom 7. mjesecu u Grčkoj, gdje sam dobio neku zapaženiju rolu što se tiče tog reprezentativnog nivoa. Sa klubom je plan da ostanemo među prva dva tima u državi, a što se tiče evropskog prvenstva, trenutno trebalo bi se biti u Sarajevu, pa tamo u 7. mjesecu, tu nam je plan da napokon idemo u tu A diviziju među tih 10 najboljih reprezentacija Evrope. Najuspješnija sportska ekipa u ženskoj konkurenciji dolazi iz judo kluba UNA za osvojeno treće mjesto na državnom prvenstvu, a najuspješnija sportska ekipa u muškoj konkurenciji je brdsko-biciklistički klub Daj Krug za osvojeno drugo mjesto u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Pa jedna jako velika satisfakcija s obzirom da je prepoznat naš rad i trud, a s obzirom da smo u kontinuitetu i dugo jako radimo i momci jako naporno rade, konkurencija sada sve jače i jače izgodne, tako da svaki put kad dobijem neko priznanje od grada znam da smo prepoznat, da se naš trud isplatio. U Gradskom sportskom savezu zadovoljni su rezultatima i održanim događajima u toku protekle godine, te se nadaju većoj pomoći gradskih vlasti u tekućoj godini. S obzirom na pandemijski uslove, s obzirom na nedostatak adekvatne sportske infrastrukture u gradu Bihaću i svima poznatih razloga, rezultati su više nego dobri. Moramo biti zadovoljni. Drago nam je da su nam se svi sportaši i sportisti odazvali, da je sve proteklo u najboljem redu. Nagrađeni su stvarno najbolji. I je li moglo bolje? Ja to ne mogu znati. Iz gore unaprijed navedenih razloga, vjerovatno će 22. najavljena podrška gradonačelnika po pitanju sportske infrastrukture i po pitanju novčane podrške Savezu. Vjerovatno će 2022. godina, odnosno ne vjerovatno, nego nadamo se da će biti puno bolja nego ovo. Manifestaciji izbora najboljeg sportista i sportskih timova prisustvovao je i Šuhret Fazlić, gradonačelnik Bihaća. Uprko svim teškoćama uputio je prigodnu čestitku za postignute rezultate i najavio da bi projekat rekonstrukcije sportske dvorane Luke uskoro trebao biti završen. Godina za nas je značajna, bilo je i dobri rezultata i vrhunskog rezultata, ali je najvažniji rezultat da smo opstali, da je sport opstao uprko svim teškoćama. Ja čestitam svim nagrađenim, čestitam svim sportistima i sportskinjima grada Bihaća, prije svega čestitam njima, njihovim roditeljima, onima koji su ih podržavali, sportskim radnicima, Sportskom savezu grada Bihaća koji je uspio da otkine sport od politike i mogu obećati da ćemo i ove godine u ime gradskog vijeća, u svoje lično ime, da će mi osigurati, ako ne, isti nivo podrške, onda sigurno veći. Do proljeća da će mi to završiti. I apsurdno je to što projekat koji je imao novac osiguran dođe u takvu situaciju. Gradsko vijeće i ja smo osigurali novac za završetak dvorane. Osigurali smo novac i za neke kapitalne sportske objekte i mi ćemo nastaviti sa izgradnjom tih objekata i u budućnosti. Osim sportske infrastrukture, veliki problem predstavlja i podsticaj te ulaganje u sportiste. Dugo godina najavljivana inicijativa za sportske stipendije ove godine prema najavama Emira Dautovića, predsjednika Sportskog saveza Unsko-sanskog kantona, mogla bi doživjeti svoju realizaciju. Mi imamo razloga ipak puno više da budemo radosni i sretni u ovome svemu. Posebno evo vidjeli ste večeras omladine, koliko omladine na jednom mjestu, rezultata koji su naši sportisti postigli mimo svih ovih problema koje imamo. Tako da mi u suštini moramo biti i trebamo biti zadovoljni. Ono za što najviše trebamo biti zadovoljni to je da je sve više, hvala Bogu, prepune su sale djece, što je za svaku pohvalu. Ova korona mislim da je donijela dobru stvar. Evo ja govorim iz iskustva, vjerujte da u Cazinu sportska dvorana nema dovoljno termina, koliko je djece se vratili i uključilo u sport, što je fantastična stvar i mislim da trebamo biti radosni po pitanju toga kada je u pitanju 21. godina. A što se tiče sportskih rezultata, evo vidjeli se večeras, vidjet ćemo za par dana i za izbor sportske kantona da mi stvarno imamo vrhunskih rezultata naših sportista i mislim da onoliko koliko se ulaže u sport, ja opet moram izdvojiti da najviše u sport izdvajaju gradovi, kantoni, roditelji, nama država da hoće pomoći sa malim djelićem kada je u pitanju sport, samo da uzme svoju obavezu, ponavljam ko papagaj 100 puta, samo da preuzmu reprezentativce, vjerujte da bi mi disali puno lakše, ali dalje to ostaje naš problem, mi ćemo se boriti, truditi da bude puno bolje. Mislim da je došlo vrijeme da mi moramo razmišljati u tom pravcu, da moramo stimulisati vrhunske sportse, ali ta stipendija neće biti lako doći do te stipendije, znači mi ćemo pooštiti kriterije kada su u pitanju rezultati.
onaj ko zasluži, onda nek dobije. Ako treba dobije svih 15.000, nek dobije svih 15.000, ali da je zaslužio. Odlazak stanovništva sa ovih prostora je trend. Ipak odlični rezultati mladih vraćaju nadu, ali bez konkretnih investicijskih koraka u razvoj sporta ne trebamo puno toga očekivati. Ipak skromni napredak postoji, vjerovatno jer smo nakon dugo godina postali svjesni da su jedni od najboljih ambasadora društva u kojem živimo sportiste, koje ime svoga grada i države sa ponosom predstavljaju gdje god se nalaze.